Radnici iz inostranstva možda su zadovoljni uslovima koje im nude poslodavci, ali zato je radnik iz Bosne i Hercegovine daleko od zadovoljnog. Zaposleni u institucijama Bosne i Hercegovine mjesecima vode bitku za svoje prava. Kažu, traže ono najosnovnije, platu dostojnu svakog čovjeka i kolektivni ugovor kojim će njihova prava biti zaštićena i regulisana. Goste emisije BH 1 uživo je Salih sa Kačić, predsjednik samostalnih sindikata državnih službenika i zaposlenika u institucijama Bosne i Hercegovine s kojim ćemo razgovarati razgovarati o radničkim pravima. Dobar dan i dobrodošli u BHT Uživo. Dobar dan, hvala na pozivu i bolje vas našao. Evo, posljednji protest održali ste krajima maja. Redovno ste nadležnima uh, saopštavali vaše zahtjeve, ali čini se bez ikakvih reakcija. Jesu li vam tada, ali i od tada uh, i kada odgovorili? I ne. čini mi se da ste za ponedjeljak <clears throat> najavili nove proteste? Za ponedjeljak u pola i najavili smo nove proteste i mi idemo svako mjesec dana u nove proteste pozivamo međunarodne organizacije, ambasade, pozivamo našeg poslodavca, predsjedništvo vijeća ministara, zastupnički dom i dom naroda, parlamentarne skupštine, da poduzmu neke radnje da bi se poboljšao standard zaposlenih u institucijama i mi nema drugog izbora. Pored toga pozivamo građane da nam se priključi, pridruže i pojačaju naš protest i ukažu na to što se dešava, jer mi ovo, kako ponavljamo, čini mi se, građani niti se odazivaju, ni to ni vide, ni to ni znaju šta mi pričamo. Čini mi se da ćemo i postati dosadni. Šta tražite? Ajde, to tražite. Mi se borimo za svoja prava. Tražite, onda ne ispunjavaju. Puste to sad. Eto, sad je tako kako jeste i tako. Međutim, mi to ne možemo prihvatiti. Mi idemo dalje proteste. Evo, danas smo napisali treće pismo prema ambasadama, Evropskoj komisiji, OHR-u, da im ukažemo... To ćemo kasnije. Interesuje me, evo, vaše mišljenje, šta je prema vašem eh, mišljenju do sada državu rada se zaštiti radnička prava u Bosni i Hercegovini? Evo, vi ste, vaš nekako osnovni zahtjev na svakim eh, protestima je bilo eh, aktivnosti na prepremi kolektivnih ugovora. Te aktivnosti su počele 2018. godine, međutim, čini se da pregovora i dalje nema. Eh, je li se radna grupa ikada sastala i I šta se može očekivati? Našem poslodavcu ne odgovara potpisivanje kolektivnog ugovora. Jer onda ulazimo u obligacijon odnos i mi imamo određena prava i ne može se ići ispod tih prava. Ako se ide ispod tih prava, onda mi tužimo pa dobijemo presudu sa kamatama i oni neće da se igre s tim. Federacije, federacija se je tako ponašala pa je sindikat tužio i sad isplaćuju enormne iznose po presudama. Oni neće da uđu u obligacijone odnose i neće da potpišu kolektivni ugovor jer onda moraju dati nam pravo da živimo i da imamo osnovnu egzistencijalnu platu, a za to treba novac. Da bi se izdvojio novac sa postojići 475 osnovice na 535, to je 80 miliona godišnje. Njima su to pare sa kojim oni ne mogu da se rastanu i oni te, ta sredstva prebacuju na entitete. I to traje. Nemaju oni volje, nisu oni nas zvali, nisu oni oformili tim za pregovore od 2019. od decembra 2019. naš zahtjev za kolektivno pregovaranje postoji u institucijama. Nikad niko se obratio nije. Ni posle ovih šest protesta, šest iso, nikad niko upito nije za nas. Iako javno protestujemo pred zgradama, televizija prenosi sve. Obje. Malo što ste pomenuli tužbi, je li bilo do sada tužbi za ugrožavanje radničkih prava kada je u pitanju vaš sindikat? Kada je u pitanju sindikat, mi ne možemo, mi smo do te mjere obespravljeni, to građa ne znaju. Aha. Mi možemo tušti za i zaštititi radnička i prava zaposlenih kad imamo kolektivni ugovor kad nemamo kolektivni ugovor, onda smo mi udruženje građana, nevladna organizacija. Mi ne postojimo u sistemu kao inicijator neke inicijative, kao neko ko se pita, ko je zaštićen, ništa. Zato kome, stalno... kome je u interesu da ne dobijete kolektivni ugovor? Po interesu je poslodavcu. To je sad sa ovom osnovicom od 535 koja je u fazi usvajanja. U već Oni po znake navodnika gubije godišnje 80 miliona maraka. Oni gube jer on nas ne doživljavaju ko svoje partnere, kolege s kojima radimo. Njegov vozač koji vozi ministra ima te jadne i bjedne plate. Ništa to njih ne interesuje. Rekli ste da je u fazi usvajanja, međutim vama su plate i, i, i dalje iste, nažalost. Nekako vi ste tražili evo, ne povećanje plata, nego vraćanje osnovice na period od prije desetak godina. Dakle, deset godina imate praktično iste plate, živjeti s tim primanjima 2013. godini nije isto kao i danas. Svjedoci smo evo sve. Tačno. Potrošačka korpa 2009. godine, kad nam je skinuta po znaki navodnika taj ruža, možda kad nam je vraćena osnovica na 4, 7, posle dvije godine. Znači, osnovica koju smo imali do 1.7.2009. godine je bila osnovica 5.3.5. Sad ta osnovica se vrti da bi se mogla pojaviti u budžetu za 2022. Potrošačka korpa je bila 1400 maraka tad, 2009. Uh -huh. Mi živimo 2022. godinu. I oni nama hoće da vrate na 2009. da imamo 535, da budemo zadovoljni, a potrošačka korpa je 2022. godine 2400. Nije dovoljno za pola potrošačka. I sad ovo što nam daju, jer oni tako to doživljavaju, oni nama daju, oni ne, ne, ne dežuljaju kao sistem i obavez za svih, nego oni su to shvataju kao neku privatnu svoju firmu i on će nama dati 535. I sa tim povećanjem osnovice na 535 radnica koja ima nesvatljivi 475 maraka platu, dobit će 60 maraka povećanje. A ministar koji ima 10 puta veću platu od nje dobit će 500 maraka povećanje. I svi ja to smo zadovoljni. Pa kako da nije mm -hmm. to? Je, to je školski primjer diskriminacije koji njih ne uzbuđuje oni čini mi se uživaju u toj diskriminaciji oni se hrane našom patnjom jer oni kad vidi da mi ne možemo da živimo da tražimo oni nekako čini mi se osjećaju neko zadovoljstvo A koliki je problem za zaposlenim institucijama Bosne i Hercegovine kad govorimo o budžetu? Evo vidimo, svjedoci smo da već smo skoro dvije godine na privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine, da smo evo tek sada, 27. će biti sjednice za smrštom, kada će se naći budžet za 2022. godinu. Koliko je to problem za, za zaposlenim institucijama Bosne i Hercegovine što nema budžeta? Pa znate šta, što se same plate i zaposlenih, bilo privremeno finansiranje ili budžet, mi imamo tu osnovnu platu od sa osnovicom 475. Međutim, ovdje treba naglasiti da se ta priča vodi kao predizborna kampanja da će biti usvojena osnovica, što nikakva nije garancija. I kad usvoji zastupčki dom, kad se naše vladoviće stranke dogovore, to padne na domu naroda. Nikakvu mi garanciju nema, niti mi očekujemo da će to biti usvojeno. Posebno ja lično nema, nema šanse i to oni kako se dogovore tako će biti. Ako se dogovorili da bude, to će biti usvojeno. Ako nisu, onda igraju igri kao oni koeficijent što je bio 20%. Sve prošlo zaškiz dom na dom naroda, e kaže imate tu zarez vam fali jedan uzvičnik, ne možemo i tako. Sa istim zahtjevima, je li tako izlazi tu ponedjelja? Sa istim zahtjevima. Nama je uvijek na prvom, drugom, trećem i četvrtom mjestu kolektivni ugovor i mi bez kolektivnog ugovora kao sindikat i zaposleni ne postojimo. Nas nema nigdje niko nas ne uvažava. Malo časa se pomenuli potrošačke korpe i uporedili ste mi taj period 2009-2022. godina. Razumije li država kako živi jedan prosječan radnik u Bosni i Hercegovini? Evo sa primanjima kakva su vaše i kakva je od većine koji radi u institucijama Bosni i hercegovine. Razumije li država to? Država to razumije i nije ih briga. Oni to sve razumiju. Kad bi njima opet jesu, jesu, jesu pravosti i on ode svojim poslom. Oni, oni se bave svojim obavezama stranačkim. Oni se ne bave državničkim poslovima. Njima su ministarstva neka firma u kojoj oni dolaze da radi, da odradi svoj posao i da polože račun svom poslodavcu. Njih samo ministarstvo i zaposleni, njih to ne interesuje. Njima je samo bitno da ima što više sredstava i da se prebaci na entitete. A ovdje bih želio iskoristiti priliku samo da napomenem zvančan podatak upravi za indirektno oporezivanje za četiri mjeseca ove godine. Vanredni prihoda, znači oni projektovani koji dobija se svake godine, ali vanredno na to podijeljeno je 356 miliona za 4 mjeseca. Od toga, po mom proračunu, da bi gledalci mogli lakše da zapamte, 220 miliona ide Federaciji, 126 miliona ide Republike Srpskoj. A državnom nivou ide 0,00, ima još one dvije nule. E tako oni se odnose prema državnim institucijama. To je projekat koji traje već godinama, koji je isprojektovan da se polako urušuje državne institucije, Čuli ste u prethodnim javljanjima gospodin Bevan da ministar kaže da mu dva ocijeka nemaju ljudi zaposleni. Isto u on živi u Afganistanu nije on ministar toga pa ne poduzima ništa. On daje prijedloge za budžet i ostalo. Sad se oni pred izbore žale kako se brinu, sad će se oni brinuti do oktobra i onda sve po starom. Imate između 25 i 40% manja primanja od službenika na nižim nivojima vlasti. Zašto je to tako? Pa zato što ova država je nestvarna država. Ovo je iluzija čista. Sve ovdje u ovoj državi koju god temu da dotaknete, dubi na glavi. Sve kontra. Vi sad, državne institucije su u federaciji i u kantonu i u opštini. Sve su državne institucije. Kad to okrenete na opačke, onda imate opštinski državni službenici su najjači, pa iznad njih malo kanton, pa malo federacija, a mi smo na samom dnu. Osnovna minimalna plata u Republike Srpskoj je 650 maraka planiraju povećanje iz ovih sredstava koji su vam rekao što im dolaze vanredno, oni ne, znaju, oni ne znaju, oni ne mogu da potroši ta sredstva. 650 maraka je minimalna plata u Republice Srpskoj. Minimalna plata na državnom nivou je 475 maraka. Eto, to vam je odnos kako se naš poslodavac ili te vladajuće stranke brinu o svojim konstitutivnim narodima koji radi u državnim institucijama. U državnim institucijama radi konstitutivni narod. I njihove vođe konstitutivnih stranaka se tako brinu o svojim konstitutivnim narodima, narodima u državnim institucijama. Onda ko urušava institucije? Sasvim je odgovorio, je li tako? Urušava vrlo jednostavno vladajuće stranke koje su na vlasti. To je projekat, ja to ponavljam već godinu dana, to je projekat kako da se prikaže ova država da nije moguća. I tako se radi. Uporno, bez pauze. Danas, ste, čini mi se, rekli ste malo prije da ste danas po, pisali ponovo ambasadorima, ambasadama i delegacijama Evropske unije. Ovo je treći put da šaljete vaš zakljev. Šta konkretno tražite od ambasadara? Mi isto. Mislite da će, da će uslijediti neka pomoć? Pa iskreno da vam kažem znate kakve su kod nas proćene. Evo, sad sam vam napomenuo kako ide na zaštički dom pa dom narodu, pa padne. Ne znam ja, hoće li ono reagovati, ali mi moramo obaveštavati javnost da tražimo pomoć, i posebno naše članovi sindikata, da tražimo pomoć od ambasada. I mi tražimo pomoć... Šta se da... konkretno naveli? Uvijek navodimo na prvo mjesto kolektivni ugovor. Mi smo jedina institucija državna u Evropi. u Evropi koja nema potpisan kolektivni ugovor i uvijek napominjem uz napomenu da isti taj kolektivni ugovor ima na nižim entitetima, na nižim nivoima, na entitetima i na kantonima. Ima, ali država ne treba da potpisuje. To je stav. Sve to oni rade uz prečitnu saglasnost tih ambasada, to je javno, nema tu šta dokazivati se. Nažalost, ovdje se razvija sistem da se ojačaju entiteti, da se urušaju države, pa onda imamo kao zvaničnu vijest da je sindikat Federacije državnih službenika i zaposlenika potpisao sporazum o saradni sa sindikatom Hrvatskih državnih službenika. Znači, to može, taj nivo može. Ali neće taj sindikat da potpiše namas, sa nama sporazum u svojoj državi. Mm. Iako smo i pozivali na razgovore. Tako funkcioniše. Mi smo jednostavno kolateralna šteta visoke politike. Onda kakav odgovor očekujete? Od ambasada? Dva puta nismo dobili nikakav odgovor. Čak ni uljudan odgovor da kažu izvinite nije naša nadležnost. Pa nemojte nama vidit ništa. Ovdje i sad pozivamo i na sastanak da sjednemo, da porazgovaramo. Mi nemamo druge nego da se borimo. Mi ne možemo, oni sad kad ne odgovore mi ćemo im pisati četvrti put, pa ćemo im pisati peti put. Mi nemamo drugog izbora. Naša borba se nastavlja i mi moramo istrajati. Nemamo izbora. Sami ste na protestima prošli put, zadnji put u maju, kraj maja, rekli da posljednjih 10 do 12 godina ništa nije urađeno na poli položaju, da se poboljša položaj radnika u, u državnim institucijama, čemu se onda nadati u budućnosti? Hoće li se desiti neke promjene pod utjecajem visoke politike? Hoće Jesam li se otimista. odlučiti šta će biti sa državom, pa onda reći u redu? Ovo kad se visoka politika dogovori i naše vladajuće stranke, za mjesec dana se sve to može promijeniti. Sve. Međutim, ovo je sad, eto, izvinjavam se, možda ni, da ne budem dosadan, treći put ponavljam, ovo je projekat koji se istrajava da dođemo u takvu situaciju da mi ne možemo da preživimo sa ovim platom. Prema podacima Agencije za rade i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, samo u prva tri mjeseca ove godine radi odlaska na rad u Sloveniju i Njemačku u Bosnu i Hercegovinu je napustila više od 5000 radnika. Što mislite, hoće li se ovakav trend nastaviti zbog položaja upravo kakvom se sad pričali u kom se radnici u ovoj zemlji nalazi? Šta nas čeka. Čovjek ide tamo gdje mu je bolje. A mi, čini mi se, živimo po filozofiji da idemo linijom manjeg otpora. Sva ona kritična masa koja bi trebala da mijenja stanje u državi i u našim institucijama, i to je omladna, to su ljudi sa završenim fakultetima, sa završenom srednjom školom koji bi trebali da budu nezadovoljni, da organizuju kritičnu masu i da traže neke promjene. Otvorena su vrata, oni Uprosti znaju... mladi koji najviše... Zato što izlazi. ovaj projekat traje od posle rata 25 godina. Mm. Vi sad imate jednu mrežu vladajućih stranaka od portira do direktora do vozača, sve je poklopljeno i sve su članovi stranke, vi teško možete bilo kakvu promjenu izazvati bez dobre i kritične mase. Zašto se radnik u Bosni i Hercegovini ni za šta ne pita? Šta mislite? Pa zato što je stanje u društvu, a posebno na civilizacijskom nivou, većem svjetskom nivou, tako da je radnika i svakog građana izbombardovanu mozak sa informacijama, strahom, porukama da će biti promjene i da će biti rata, da, da ne znamo šta će biti sa pandemijom, pa ne znamo s ovim ratom. I ljudi žive u strahu. Imaju ogroman broj informacija i oni jednostavno nemaju više prostora u mozgu da razmišljaju o sebi, o svojoj poroci, a da razmišljaju o državnim institucijama. Mi kad ih pozovujemo na proteste, niko ne dođe. Oni, oni čini mi se ne znaju ni šta mi tražimo. Ma, ma, male su šanse za neke promjene. Vi, vi vidite po ponašanjima ljudi da oni u stvari razmišljaju samo kad im stranka da zadatak pred izbore, zadnjih 15-20 dana se angažuju, prođu izbori i to je kraj. A kako se prosječan radnik u Bosni i Hercegovini bori sa inflazijom? Evo svi doci smo konstantnih poskupljenja, ne samo osnovnih ma, životnih namirnica, već evo i goriva koje je zaista jako a, a, puno skočila cijena. Radnik se bori, vi Naš, naši zaposleni sa najnižom platom, oni ne mogu da prežive jednostavno. Porodice, i mi imamo dva uhljeba, kako ih već narod zove, u našim institucijama koji radi u državnim institucijama. I njihova ukupna primanja s 1300 maraka imaju petočlanu porodicu. I onda oboji idu posle posla i radi nešto privatu da mogu da prežive. Dijaspora šalje ogroman dio sredstava, pomaže da ljudi ne, ne padnu u kanal, A ovo što se slika prikazuje da mi imamo ušteđevine, pa nije im jasno odakle narod živi, živi sa tih ušteđevina, 10 milijardi ima na ušteđevinama, to nema veze sa prosječnjima. Ko, koliko je država prema vašem mišljenju pomogla da se ublaži ova, ova ekonomska negativna slika koju imamo danas, uzrokovana poskupljenjima? skupljenjima? Što mislite, Ma, koliko nam je država pomogla? Država je nama pomogla na sljedeći način. Vi imate izjavu premijera federacije da je federacija obizbijedila sredstva 200 miliona je sad će poslati. I tačno je, federacija je sredstva. Znate na koji način? Što ništa ne radi u interesu građana. Ništa ne radi. Cijene divljaju, se hvaljujući divljanju cijena, PDV povećan, prihodi povećani, oni ništa ne rade, a na računima je veće pare. Njima je samo interes da imaju što više sredstava i izbori da se to rasporedi i da se proba obnoviti vlast iz takoja jeste. Ne, nema tu projekta, tu se struka ne pita ni za šta tu se struka ne pita ni za šta. Mi kao sindikat se borimo i ovako javno istupamo i tražimo pomoć građana, samo da probamo, neće li se neko uključiti malo svijest, dati nam podrške, nećemo li povećati broj i naših članova sindikata koji trebaju da dođu i da ljudi počnu da razmišljaju o sebi u svojoj sudbini i onda će on, kad on bude znao da je njegova sudbina u njegovim rukama, drug će se on ponašati. A ovako, svi su zadovoljni, sjedi na internet, igraju se po mobitelu, iskažu svoje probleme koje imaju i neko će drugi to riješiti i onda se to nikad ništa ne riješi. Nadam se da će vaše probleme biti riješeni što prije, pa možda čak i u ponedjelja. Hvala što ste bili gost BHT. Hvala vama veliko i iskoristio priliku samo na kraju da ponovo pozovim i članovi sindikata i druga ova dva državna sindikata upravo za indirektno i policijske organe i građane da nam se pridruže, da probaju dati podršku i da probamo stvari svoja prava. Hvala još jednom. Hvala vama veliko.